Posjeta aktuelnog generalnog sekretara NATO-a Jensa Stoltenberga Srbiji po mnogo čemu će biti upamćena kao istorijska. Nakon punih 16 godina, jedan generalni sekretar ove vojne alijanse izrazio je žaljenje zbog žrtava tokom agresije NATO-a na tadašnju Saveznu Republiku Jugoslaviju. Nakon 16 godina ukinuta su i ograničenja koja su važila za dijelove vazdušnog prostora Srbije. Premijer Aleksandar Vučić ocijenio je da je to za Srbiju velika vijest. Tokom NATO intervencije 1999. godine preduzeli smo sve da spriječimo gubitak nevinih života i svaki izgubljeni život civila bio je tragedija za čin duboko žalimo, rekao je Stoltenberg. Duboko žalim i izjavljujem saučešće porodicama na obje strane sukoba i svima koji su izgubili svoje najmilije. Bez obzira na to što ne mislim da je Srbija bila kriva za ono što se dešavalo 99. na bilo koji način čak ni njeno rukovodstvo, ali to su naše različite procene i različite ocene događaja iz prošlosti. Stoltenberg je ovom prilikom donio i dobre vijesti za Srbiju. Ukidaju se ograničenja koje su 16 godina važila za dijelove vazdušnog prostora, tako da Srbija ponovo može da uspostavi radarsku kontrolu nad svojim nebom. Postavljanjem tih radara i dogovorom koji ćemo da napravimo, sasvim sam uveren da ćemo imati neuporedivo bolju i policijsku i vojnu zaštitu našeg neba. Ne moram da govorim da je to jedna od ključnih stvari u pripremi odbrane naše zemlje. Misija KFOR-a i dalje ostaje na Kosovu. To je uslovna operacija najduža u nekom regionu koja je za Srbiju veoma bitna. NATO je garant za neprisustvo kosovskih snaga bezbednosti na severne četiri severno-kosovske opštine Leposavić, Zubin Potok, Zvečan i Kosovska Mitrovica. To je od ključnog značaja za Republiku Srbiju. Prisustvo KFOR-a pokazuje našu posvećenost regionu. KFOR je važan za bezbjednost i ostajemo tu dok bude bilo potrebno. Stoltenberg se osvrnuo i na nedavne terorističke napade u Parizu, rekavši da nije bilo aktiviranja člana 5 NATO sporazuma, koji predviđa da ukoliko je jedna članica alijanse napadnuta, to predstavlja napad i na sve ostale. Stoltenberg je rekao da vjeruje u dobru saradnju vojne alijanse i Srbije, poštujući njenu politiku vojne neutralnosti.